A u 3 kantona Federacije BiH tokom prošle godine Srbi, povratnici i njihova imovina napadnuti su čak 125 puta, a čak 101 napad bio je na području Tuzlanskog kantona. Taj je podatak zvanično objavio federalni MUP. U Federaciji BiH trenutno živi manje od 4% predratnog srpskog stanovništva, a zbog ugroženosti i diskriminacije mnogi se trajno iseljavaju. Dokazivanje istine o događajima tokom ratnih sukoba i stradanju Srba u BiH treba da bude strateški interes Republike Srpske, izjavio je za RTRS predsjednik predsjedništva Boračke organizacije Republike Srpske Mihajlo Parađina. Činjenicu da na zidu džamije u Sarajevu i dalje stoji spomen ploča Patriotskoj ligi, Parađina je komentarisao da je jasno ko se spremao i ko je želio rat u Bosni i Hercegovini. Patriotsku ligu kao paravojnu formaciju početkom 90. godina formirala je SDA. Bošnjaci danas uopšte ne kriju da su se mjesecima uoči izbijanja prvih sukoba u Bosni i Hercegovini obučavali i pripremali za rat. O tome svjedoči i ova spomen ploča postavljena ispred džamije u sarajevskom naselju Sok Bunar, koja podsjeća da je u ovom vjerskom objektu, dubokoj ilegali, još 31. marta 1991. godine formiran prvi štab Patriotske lige Bosne i Hercegovine. 31. marta 1991. godine Bosna i Hercegovina nije bila nezavisna država. Formiranje, ilegalna vojna obuka i naoružavanje pripadnika Patriotske lige početkom 90-ih nije moglo proći bez saglasnosti lidera SDA Alije Izetbegovića. Na čelu političkog krila Patriotske lige postavljen je Jugosloven Ejup Ganić, osumnjičen za ratni zločin nad vojnicima JNA u Dobrovoljačkoj. Šta to znači? To znači za vrijeme postojanja suverene Socijalističke federativne republike Jugoslavije, za vrijeme tog ustavno-pravnog sistema, te države bivše, odnosno regularnih struktura bezbjednosti, snaga javnog reda i mira, policije i Jugoslovenske narodne armije, već je postojala određena paravojna formacija. Teroristi kao i sada Bin Laden i ostali. To je paravojna, to je teroristička formacija koja se formirala za vrijeme postojanja Jugoslavije. Patriotska liga danas ne razlikuje se mnogo od one s početka 90-ih. Njihov internet sajt prepun je uvredljivih sadržaja za Srbe i Republiku Srpsku. Njihov osnovni cilj je, kako je navedeno, ukidanje Republike Šumske. Skandalozan poziv na rušenje Ustava Bosne i Hercegovine nije interesantan za državno tužilaštvo. Predstavnici muslimanskog naroda 90-ih godina se itekako pripremali za rat. I naravno ova potvrda o ovim pločama koje su istaknute kod džamije ovdje u Sarajevu jeste potvrda da oni to i ne kriju. Tim MUP-a Republike Srpske za istraživanje i dokumentovanje ratnih zločina raspolaže podatkom da su vlasti Federacije BiH pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine omogućili da u ratni staž uračunaju i mirnodopsko vrijeme provedeno u redovima Patriotske lige od 30. aprila 1991. godine, dakle 12 mjeseci prije zvaničnog početka sukoba u Bosni i Hercegovini. Zar to riječito ne govori ko je počeo rat u BiH?